Sumina Zucchi. Thank you.
Pardon. Gledam koga da prozovem, ne mogu nikoga, zato zovem. Ja! Thank you.
Go!
Thank you.
Oprosti. Yo!
Tako je! Hajde! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ajmo prvi. Thank you.
Thank you.
smo. Go!
Što?
Thank you.
Yeah.
počinjem strašno da vam govorim. Thank you.
Oh!
Thank you.
Yo, yeah.
Tako je, ajde. Thank you.
Oh.
Thank you.
Ja,
Ajde da pročitamo rezultate, gdje su igrači? Sva trojica su. 12. je Šamec Leo, 11. Zeljko Filip, 10. Lončar Davor, 9. Ombla Marko, 8. Zonko Vjekoslav, 7. Tominac Tomislav, 6. Šesti Sinčić Nikša, 7. Peti Mamut Matej, 4. Zeljko Ivan i 3. Simović.